Za omladinu, djecu tinejdžere, treba da znate da je najbitniji period vašeg života mladost. Taj neki period 10., 12., 14., 16., 18., 20., 25. godina. Zato ćete vidjeti da su u islamu, u hadisima Boжьih poslanika došli posebni hadisi koji tretiraju baš tu populaciju, Allahu poslanik ali selam kaže sebatun yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zillu. Sedam kategorija Allah će staviti u svoj hlad na sudnjem danu kada ne bude drugog hlada. Prvi pravedan vladar zato što je njegova korist općenita. Drugi šabun, neše e fi ibadeti omladinac, moralan, čestit, čedan, koji odrasta u pokornosti Allahu. Znači, omladinac koji u tim kriznim i teškim momentima sačuva čednost, moralnost, poštenje, vjeru, njega čeka odabrana nagrada na sudnjem danu hladina, kada se drugi budu tušili i gušili u znoju svojih grijeha.